أخي لا تشكو المذلة باكيا فإلى متى ستظل تبكي شاكيا أتطيب نفسا أن تثير مدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، أما بعد. هذا الله أزويشنم أزويشنم كوم سفيدوشيمو دا يسوي ستوريو إدا سويمة أبرابلا أزويشنم كوم سفيدوشيمو دا يديني دوستويانو بجاوانيا أزويشنم كوم سفيدوشيمو دا يسبي أبيساو سانا يلبشي ميمني ماي سويستويمة uzvišenom kome svjedočimo da je svoje milosti slao poslanike, a nama poslao najboljeg od svih poslanika i vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Donosimo salavate i šaljemo selame našem voljenom poslaniku i vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, njegovim drugovima, ashabima i svima onima koji slijede put Kur'ana i sunneta, put Islama, jedini ispravan put do sudnjeg dana. Uz Allahovu dželešanovu pomoć, prije nego krenemo u sam govor, u samu tematiku dersa, želim da vas od srca sviju, draga braćo i uvažene sestre, poselami. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. I da vam prenesem selame od luksemburški džemate, a to jest iz džemata od koga ja dolazim, dakle u kome sam gost trenutno, iz džemata Eš. A večerašnja naša tematika, ono što sam ja odabrao da vam kažem, jer vas prvi put vidim, prvi put se družim sa vama i zaista je teško odabrati temu, jer vi imate priliku da se družite sa vašim imamom, učite puno, čujete, i onda će se možda neke stvari ponoviti, neke će biti možda nove, više će biti ponovljenog nego novog. Ali meni nije cilj samo da vi to čujete, već da vas motivišem da uradite ono što čujete. A tematika predavanja jeste putevi izlaska iz problema. Danas, gdje se god okrenete, svi se žalimo da nam nešto fali. Najviše se ljudi žale da im fali metka. A nikada, dakle, svjedočimo o sebi, sada smo najimućniji kad gledamo svoj život, trenutno stanje većine nas je da smo najimućniji. I opet, imamo puno više kad pogledamo koliko smo imali. Ali i dalje se, dakle, žalimo. Čovjek se ne može zadovoljiti, on tako uvijek ima potrebu za više i više. I dobro je što traži više, samo je bitno da li može tako postići i opstati. I gdje se god čovjek, kako god koju sferu društva, džemata, opet istakne problem. Dakle, većina ljudi djeluje tako da kada ga pitaš, uvijek ističe problem. Rijetki su ljudi optimisti koji istaknu neku pozitivnost. Dakle, većina ističe problem. Islam nas malo drugačije uči, pa ćemo sad pogledati kako da riješimo svoje probleme. A te probleme imamo često sami sa sobom, a najgore kad se to prenese, pa imamo probleme sa gospodarom svjetova i onda su svi ostali problemi nerješivi. Imamo probleme često sa svojom porodicom ili sa džematom, odnosno zajednicom muslimana ili zajednicom nemuslimana. Apsolutno probleme sa ljudima. Ovo što govorim istovremeno jeste lijek i preventiva. Dakle, ove postavke koje sam odabrao jesu lijek za ljudske probleme, a istovremeno ako čovjek to prakticira, to mu je preventiva, to je zaštita. On sebe štiti od budućih problema. Naime, uzvišeni Allah dželle šanuhu u suri El-Bekara poziva vjernike, one koji osjećaju sebe i pozivaju svoje ime i tako se deklarišu sa imenom vjernik. Kaže Allah dželle šanuhu u suri El-Bekara, poziva vjernike i kaže: "Ja ejuhelledina amanu." U 152. ajetu. Ovi koji vjerujete, kaže Abdullah ibn Mes'ud radijallahu ta'ala, jedan od najučenijih drugova ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kada u Kur'anu čujete ili pročitate ja ejuhelledina amanu, dobro, kaže, svoj sluh pripremite i svoj razum, jer Allah dželle šanuhu hoće ili da vam nešto naredi
što je dobro za vas i da vam nešto zabrani što je loše po vas, dakle, ako ga budete činiti. Kaže, dobro, obratite pažnju, šta će Allah džellešanu nakon toga reći? I kaže vjernicima, iste'inu bis sabri vas-salah. Pomozite sebi saburom i namazom. Inna Allaha ma'as-sabirin. Allah je doista sa strpljivim. Allah uzvišen je prije namaza spomenuo sabur, jer i za sam namaz ti treba sabur. Dakle, sabur je karakteristika koja te mora voditi od trenutka kada si postao svjestan šta je život, to jest prestao biti razmažen, do momenta kada odeš sa ovoga svijeta. Dakle, to mora da te prati. To ćemo uzeti da se podrazumijeva. Dakle, sabur je ono sa čim živimo. Što više sabura imaš, život ti ugodniji. Kako kaže Omer radijallahu ta'ala an, sabur nas je naučio šta je lijep život. Dakle, čim ljudi traži šta je lijep život. Sabur je, kaže, naš lijep život. I ako čovjek saburi, onda definira svoj lijep život. E, drugo što je Allah Žešanu spomenuo, kaže, iste'inu bis sabri vas salat. Kaže, pomozite sebi namazom. I sada većina ljudi, vidite danas, većina, opet kažem većina, mi smo ovdje manjina, u odnosu na većinu ostalu, dakle muslimana, bošnjaka, koji žive bilo gdje na prostorima, manjina je i dalje u džamija, manjina su klanjači, kada uznamo procente. Dakle, manjina, vrijedna manjina, ali su manjina brojčana. Dakle, većina ljudi, ako odabere ovaj put pomoći, on to odabere kad mu treba, jel ono? A trebamo uvijek, ali on to misli da mu samo tad treba i upotrijebi recept namaza. Nemi uopće svijest šta znači taj namaz za njega. Za mene, za tebe, za svakoga insana. Što je to namaz? Što je Allah dželle džalaluhu uspomenuo? Uzvišeni Allah tebareke ve teala u Kur'anu Kerimu na više od 80 mjesta ponavlja čovjeku da obavlja namaz. Zamislite da ti čovjek kaže 10 puta da uradiš neku stvar. Tri puta, da se čovjek zastidi, ako je, dakle, obavezan da to uradi. Da ti šef na poslu 10 put ponovi, uradi to i to. Dakle, već nastaje problem, već si u problemu, već osjeća loša atmosfera. Zamisli kad ti gospodar svjetova, više od 80 puta, meni, tebi, svakom ponovi, obavljaj namaz. Zato onda ne bude vrijedno. Allah dželešanu nije slučajno to ponovio, već da ljude podsjeti, ljudi su nemali. I tako, zanemare ono što je jako bitno. A najbitnija stvar u čovjekovom životu, dakle, ono sa čim odlazi sa ovoga svijeta, na ovom svijetu ti je potreban i hljeb, potrebno ti je sve. Na budućem svijetu, ono što će ti biti prvo potrebno i, da kažemo sa dokazom, i jedino potrebno, ako bude uredno, jeste namaz. Sve ostalo si koristio da bi ti to bilo uredno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah." Kaže, prvo za što će čovjek biti pitan na sudnjem danu jeste namaz. Fa in saluhat saluha sa'iru 'amali. Fa in saluhat saluha sa'iru 'amali. Kaže, ako mu namaz bude ispravan, ispravna su mu i ostala djela. Wa in fesudet, fesudet sa'iru ameli. Ako mu je namaz neispravan, neuredan, nema. Znači, govorimo da ima namaz, dakle, ima propusta u namazu. Ako mu namaz bude, dakle, šta je sa onim sad koji nema namaza? Ovdje se govori čovjek koji ima namaz, pa mu se namaz preispituje. Kaže, i sva ostala djela su mu neispravna. Dakle, prvo zašto će čovjek, kad staneš pred gospodara svjetova na sudnjem danu, prvo pitanje, meni, tebi, apsolutno svakome je namaz. Zašto? Zar nas to Allah dželešanu usili, tjera? Zar nas muči da obavljamo namaz? Ne. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kada bi pozvao Bilala da uči ikamet, rekao bi, o Bilale, odmori nas namazu. Danas, kao da muezini kažu, da im se kaže, daj malo, odmori nas od namaza. Tako se ljudi ponašaju. Ali poslanik sasvim kaže, odmori nas namazom. I kaže, moja radost oka je u namazu. To je ono zašto se ja pripremam u toku dana. Čemu se radujem je namaz? Zbog čega? Kaže, imam problem, potreban mi je razgovor. Namaz je razgovor između gospodara i roba. Roba koji je u problemima i gospodara koji je gospodar i roba i svih njegovih problema.
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čovjek kada uđe u namazu innama yunaji rabbah wal malak bi yamini. Kaže kad čovjek uđe u namazu, stane u namazu, on razgovara sa svojim gospodarem i melekom sa desne strane. Zato je zabranjeno okretanje. Kakva je kultura kad ja pričam sa tobom i gledam na stranu? Kakva je kultura kad samo motam očima gore dolje? Kakva je kultura da pričam sa tobom i uopće ne obraćam pažnju na tebe? Kako tek treba biti pred gospodarom svjetova? To ti je razgovor. Razgovor u kome ćeš riješiti svoje probleme, a to su prije svega unutrašnja nestabilnost. Unutrašnje nezadovoljstvo koje se nakupi kod čovjeka, naljuti se na šefa, naljuti se na suprugu, naljuti se supruga na muža i tako dalje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tim trenucima zabranio je bilo kakav govor. Kad se ljudi naljute, nema govora, zabranjeno bilo što da kažeš. Zabranio je dakle da se govori, da se priča, da se odluke donose. Tad se ne donose odluke, već šta bi radio? Kaže, ako bi stajao, i ako onaj koji se naruči, neka sjedne malo. Ako sjedi, kaže nek legne. A najbolje da uzme abdes i obavi namaz. Pa tek onda malo promisli onome što radi. Zato što ćeš tada osvježiti sebe. E sad sve zavisi kako si ti pristupio namazu. Ako si samo pristupio, početi tekbir subhaneke, uzmi bismillah, nije to ljudi, nije opće to svrha. Nije pobroja. Da osjetiš unutrini pred kim si stao prvo, veličinu. Pred Allahom dželle šanu. Dalje, da osjetiš što govoriš, da naučiš prijevod. Ne želim dakle da ulazim sada duži hadis kutsi, a slušali ste spominjanje kako Allah uzvišeni na svaki ajet Fatihe odgovara direktno svakome robu. Svi u namazu, svi težimo, on uzvišeni kadar da nam svima odgovori, da nas sviju pohvali, da nam udijeli. I zbog toga imaš problem, kreni prvo da ga rješavaš preko instrumenta koji se zove namaz. A zato, pazi, neće samo biti riješen problem. Nagrada na sudnjem danu. I to ne bilo kakva. Ulaziš na vrata u džennetu koja se zove vrata namaza. I ne to da klanjaš samo džumu 5 puta dnevno. Dakle, o namazu nema kompromisa, put, bolestan, uvijek se može obaviti, imaju određeni način, skraćivanje, ne znam, mogućnost takvog obrve, tako dalje. To imaju olakšice. Ali se izostavi, o tome niko ne govori, ljudi. To ne može uopće biti dovedeno u pitanje. Za muslimana šehadet i namaz se podrazumijevaju. Znači, to nema uopće postavljanja pitanja. A sad, kad krene post, uvijek se postavlja pitanje zdravlja i ostaje zekijat i metka, hač ponovo zdravlja i metka. Dakle, već imaš određene uslove i tako da. A za ovo dvoje, to je muslimanom potrebno više nego vazduh koji udiše. Odnosno, bit će mu potrebnije, jer će na sudnjem danu klimatski elementi biti drugačiji, sunce će biti na miru iznad ljudskih glava. I neko će tad biti pošteđen svega toga, zbog onoga što je uložio u svom namazu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao šta će ljudi najviše govoriti. Allah mu se objavio. Danas kaže, nemam vremena da klanjam. U prijevodu, nemam vremena za gospodara vremena. To je prevedeno tako. Ispravno ga prevedite. Dakle, nemam vremena za gospodara vremena. Kad kažeš nemam vremena da klanjam, slobodno prevedi doslovce rečeno, nemam vremena za gospodara vremena. Dakle, e'udhu billahi mine šeitani rađim, o takve riječi nemam vremena. Kaže, moram, druga kaže, nastavlja, moram radit. Kao da mu neko rekao, namaz i nemoj da radiš. Dakle, opet, još jedno ružno opravdanje. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, citira riječi uzvišenog Allaha dželle šanuhu, hadis kutsi, ocijenjen sahihom od imama Albanija, rahmetullahi alejhi, kaže, ma enzeltul mal illa li iqamati salat. Kaže, nisam spustio imetak na zemlju, dakle, da ljudi mogu privređivati, da mogu doći do imetka, osim da bi namaz obavili. Da bi im bilo lakše da namaz obave. Da u toku namaza ne brinu šta će im porodica jesti, već da se prije namaza pripreme za to i tako dalje. Dakle, imetak da mogu stajati u namazu, da mogu biti, jer kad čovjek zdrav, njegov namaz je kvalitetan, kad je bolestan, bolan teže. Onaj, i ne osjeća, dakle, o svu onu ljepotu, kad je gladan također, ne može nešto da klanja baš fino, jel? Treba da jede prije toga, da bi bar
da bude, dakle, onako umjereno, umjereno zadovoljen sa ostalim potrebama, da bi mu namaz bio uredan. I zbog toga je i metak tu sve ostalo, da se čovjek pripremi za razgovor sa Allahom. I koliko ti traje taj razgovor, to jest može biti kratak, ali da bude kvalitetan. Dakle, razgovoru se gleda kakav je kvalitet. Ne koliko samo traje, nego najbitnije kakav je kvalitet. I ono što imaš od želja, problema, istakni Allahu dželešanu. On to najbolje rješava. Dakle, prvi način rješavanja mog, bilo tvog, bilo čijeg problema, jeste namaz. Sada ćemo se nadovezati, dakle, kako idemo dalje, još jedan instrument uključit će, dakle, više metoda rješavanja problema. Ovo sada što spominjemo, drugi vid, jeste dova. Spomenut ću vam jedan primjer iz sira Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, to jest njegovih ashaba, i kako su oni rješavali probleme, a odgovorit ću vam na pitanja, dakle, duhovne i, recimo, odnosa između ljudi. Naime, drugi način kako čovjek može pomoći sebi da riješi i izbjegne probleme jeste dova. Jer Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji se bilježi u sunenima garantira da onaj koji upućuje dovu, dakle, moli Allaha dželle šanuhu, a u toj dovi nema grijeha niti kidanja rodbinskih veza, imat će sigurno jedno troje, da mu Allah usliši ili da mu Allah dželle šanuhu neki belaj drugi skloni zbog te dove, ili da mu je ostavi za sudnji dan i konvertira, pretvori u dobra djela. Shodno toj dovi, toliko će dobrih djela dobiti. Dakle, od dove šera nema. Uglavnom, dobra ćeš imati. E, dova je jedan od instrumenata kako ljudi da rješavaju probleme. Posebno, recimo, porodica, dođe babo, dijete mi ovakvo, ne mogu mu ništa. Čovječe, zar nisi čuo da je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, iznio garanciju da se dova roditelja za dijete ne odbija? Ako se ne prihvati sada odmah, kasnije mu koristi u životu. Kod nas, naletullah te bilo, odmah djetetu. Pa kako da bude prosperitetno? Vragu pristao, kako da bude prosperitetno? Dova roditelja za dijete se ne odbija. Dakle, upotrijebi taj instrument odmah. Šta se dešava? Ovaj primjer što sam vam napomenuo, dakle, da ću izvući iz biografije ashaba radijallahu ta'ala, o čemu se radi? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji se bilježi kod imama Ebu Davuda: والذي نفسي بيده دعوة ما دعا بها رجل مسلم وفي رواية رجل مؤمن إلا فرج الله عنه. Prenosi hadis Ebu Sa'id al-Khudri. To je prvi ashab koga navodimo, dakle, odnosno Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas, prvi ashab koji se spominje uopće u primjeru, prenosi od hadisa. Sa'd ibn Abi Waqqas kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuo sam ga, i prenosi hadis, bilježi imam Ebu Davuda, je rekao, kaže, postoji dova kojom, i to se poslanik sallallahu alejhi ve sellem kune, tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. Kaže, dova, postoji takva dova, takve riječi, koje neće ih izgovoriti vjernik, a da mu Allah neće ukloniti od nevolja ono što ima. Dakle, garantira poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, dok je on to govorio, dolazi beduin, i kakvi su bili beduini, njihovo vaspitanje, jel? Koristi da su ashabima puno, ashab su bili stidljivi, niste li puno pitati, sramota je, stide se od poslanika sallallahu alejhi ve sellem poštovanja. Beduin dođe i prekine govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on im ne kaže koja je dova. Skup se razilazi. Dakle, ashabi ostali bez obavještenja koja je dova. Poslanik sam se rekao, zagarantirao, postoji dova, ali nije im rekao koja, ovaj ga prekinuo. Ušao sa sve onim njihovim manirima, kako su učinili poslanik sa se rekao, ashabi se obradovali, kaže, oni tako nemaju srama, pa pitaju svašta, ja ashab tako nauče odgovore, nauče znanje. Steknu znanje preko beduina, beduinske pitanja. I šta se dešava? Jedne prilike, nakon smrti Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, doba je, dakle, Omera. Sada idemo dalje. Vrijeme Omerove vladavine. U džami Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam sjedi čovjek treći po vrijednosti u umetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Uthman radijallahu ta'ala an. Sav zabrinut, potišten, ulazi Sa'd ibn Abi Waqqas u džamiju i selami ga. Nazivamo selam. Ovaj mu ne odgovori. Sad mi ne uvijek, šta je sad? Zamisli,
Koja je veličina selama, pozdrava u islamu, da ti neko ne odgovori na selam? Ashabi, ovaj mu nije odgovorio na selam. Čovjek klanjao dva rakijata, izišao iz džamije. I šta sad čini? Očeo međunarodom da priča, kako mu ovaj nije odgovorio na selam. Izljutio se na njega, ne, ide na pravo mjesto. Ide kod vladara pravovjernih, Omer radijallahu ta'ala, koji je nosio ime Al-Faruk, onaj koji razvaja istinu od neistine. I pojavljuje se pred njim. I iznosi odmah problem. Kaže, ja u džamiju selamim Osman, on mi ne odgovara na selam. Kaže, Osman ti nije odgovorio na selam, nemoguće. Pozvat ćemo ga, kaže, da vidimo o čemu se radi. Pozvali Osman. I kaže, Omer, ne zastupa Saada, već kaže, reci čovjeku šta imaš. Nije Omer govorio njegovo ime, nego Saad ibn Abi Waqqas, koji je bio iz loze Rasulullah s.a.v. na koji način? Majka Rasulullah s.a.v. je iz Saadovog plemena, to jest on je dajđa Rasulullah s.a.v. I kaže, o Osmane, došao sam u džamiju, nazvao ti selam, što mi nisi selam? Kaže, koji selam? Kaže, nisam ja čuo nikakav selam, nisim ti nazvao selam. Kako nisam, kaže, malo prije sam ti nazvao selam. A kaže, primijetio sam da si prošao, a kaže, zaista nisam čuo tvoj selam. Nisam, kaže, primijetio sam, puno bio zabrinut. Kaže, imam neke probleme, kaže, pa sam zabrinut. Kaže, koji su tvoji problemi, pita ga Omer. Omer žao, čovjek u problema, Osman radijallahu ta'ala an, je ashab koji je najviše svog imetka dao za islam i muslimane. Kad bi imali vremena da govorimo o njemu, da vidite koje su to cifre, koliko je to zlata, koliko je to imetka, to su današnje milijarde u vrijednosti. Koliko je Osman radijallahu ta'ala an davao na Allahovom putu. To je čovjek koga su stidjeli meleki. Meleki, da mi se stide se čovjeka. To je čovjek koji je poslanik sa selem dao ime Dun Nurej i Allah šanu sa sedam nebesa. Vlasnik dva svjetla, oženio dvije kćerke poslanika sa selem. Kad prisedla jedna, to je Rukaja, oženio poslije nju Umu Kulsum. I ona prisedla, kaže poslanik sa selem, da imam još kćeri, dao bi mu. Jer je i najlepši par koji je bio, o kome su govorili Arapi u to vrijeme u Medini, muslimani, kaže, nismo vidjeli ljepši par od Osmana i Rukaje. Dakle, čovjek poseban. Poseban po svojim karakteristikama. Njihove biografije su doista posebne. I dešava mu se da ne primijeti selam. I kaže, koje probleme ti to imaš? Većina nas ljudi misli, ovaj sreća nema problema. Kaže, kamo sreća sam ja na njegovom mjestu. Kamo sreća da nisi na njegovom mjestu. Jer tako želiš promijeniti Allahov kader. Allah zna najbolje kakve si ti, dakle, razuma prvo. Kakve si konstrukcije, kakva si ličnost, pa ti je dao sve to oko tebe takve situacije. Dakle, to ništa nije slučajno. To što imaš takvo dijete, to je sve Allahova odluka i ima razlog za to. I nemoj biti nezadovoljan. I kaže ovaj, ulazi, dakle, u razgovor Omer radijallahu ta'ala, direktno, osjeća, čovjek ima problem. Kaže, koji je tvoj problem? Sad on očekivao da čovjek ima problem s porodicom, očekivao, dakle, drugačiji tok. Međutim, šta mu kaže Osman radijallahu ta'ala? Kaže, bio sam na skupu sa Rasulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Prisjetio sam se tih dana. Zamislite ashabima kako je bilo kad su najboljeg čovjeka imali koji je ikada hodio zemljom među njima, pa im on otišao. Zamislite kakva je to tuga, bol. Sve ostalo lijepo, ashabi su tu, ali otišao poslanik sa sebe. Jedan pogled u poslanika sa sebe vidi nego dunjaluk, nego sve šta nam. Dakle, to je nešto posebno. Allahov poslanik na zemlji hoda, oni sa njim od njega uče i oni mode. Kaže, sjedili smo, kaže, na sjelu i poslanik sam se ne spominje. Kaže, dova. Kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Kaže, postoji dova. Koju, kaže, ako izgovori vjernik, kaže, Allah će mu sve ono što ima od problema ukloniti. Kaže, a nije nam je rekao poslanik sam se ne. Pa kaže, toliko sam tužan što ne znam koja je to dova. Prošlo nam je nešto od znanja. Pa se je nasmijao Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala an, i rekao, kaže, ja ću vas obavijestiti koja je to dova. Ja znam o čemu se radi, bio sam na tom skupu. Kad je Beduin došao, poslanik sa sebem otišao, ja pravo kod poslanikove sa sebem kući. I kucam na vrata i pitam, o Allah, nakon selama, o Allahu poslanče, ti nam spomenu. Kaže, dova, tako mi onoga u čije ruci moja duša, postoji dova kojem ako vjernik je uputi, kaže, nema, kaže, zapreke, kaže, ništa ne može spričati da mu Allah sve ostale probleme ukloni. Kaže, poslanik sa sebe, tako je, spomenuo sam. Kaže, to je Dunnunova dova. Dova Junusa, alaihi salatu wasalam, koji je u tami, kojoj tami, na dnu mora, u utrobi ribe, prva tama,
stomaka ribe. Druga tama, more na dnu tamno. Treća tama, noć bila. Zavapio sa riječima La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minad zalimin. Nema drugog božanstva osim tebe. Neka si slavljen ti, Allahu. Ja sam sam sebi nasilje učinio. Ja sam sam sebi nepravdu učinio. Poslanik Yunus je ovo zamolio. I ta njegova doba, pazite, iako je on bio trenutno, dakle na jednoj niskoj tački, tri ove tame prelazi, sedam nebesa i meleki je čuju i kažu, gospodaru, poznat glas od poznatog roba, hoćeš li mu uslišati? Kaže, to je glas Yunusa. Hoću. Allah uzvišeni to spominje u suri Lebija. Također spominje razlog zbog čega mu uslišava. Kaže, da nije bio od onih koji slave Allaha, ostao bi u utrobi ribe do sudnjega dana. Dakle, prethodno spominjanje Allaha dželle šanuhu, zikr ga je učinilo i ustrajanje dove prije toga da ova nevolja bude prevaziđena. I kaže poslanik sa sedem, to je dakle Yunusova dova. Neće je uputiti čovjek, a da mu Allah neće ukloniti probleme. E sada, treba za Yunusovu dovu i ovakva iskrenost. Treba za Yunusovu dovu i mjesto i vrijeme. I mjesto i vrijeme. Da ti, pored svih dunjalučkih stvari, o kojima brineš, izbaciš to iz srca, da svoje srce slomiš za Allaha Đerlašanovu. Da pozoveš njega uzvišenog iskreno, iz dna srca. Da bude zaista iskreno, sa sve suzama. On je učinio seđdu u utrobi ribe, gdje niko nikad seđdu učinio nije. Allah ga tako počastio. Teško iskušenje bila, ali počast istovremeno. I svaki od nas je počašćen kad može dovu upućivati namazom. To ti je počast, čovjek. Ti si već počašćen. To ti je znak od Allaha da si počašćen. I kaže, upućuje dovu. Yunus alejhi selam. Dova uslišana. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem saopštava ashabima da tu dovu uče. Dova spomenuta u suri Enbija. Uslišana Allah spomenuo kada je spomenuo Yunus alejhi selam. I šta još spominje Allah dželle šanuhu? Kaže u ajetima dos, فَنَادَا فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. Kaže, i on pozva u tamama, dakle, ko se znači množinu, dakle, bila više tama, navili smo koje. Kaže, nema drugog božanstva osim tebe, ti si slavljen. Kaže, zaista sam ja, kaže, sebi nasilje učinio. Kaže, nema vremena sad da pričam konkretan primjer šta je se desilo u Yunusu alejhi selam, zanimljiva je priča, dakle, idemo samo na ono, koristimo što nam je potrebno iz ovih predaja. Kaže Allah u sljedećem ajetu, فَسْتَجَبْنَا لَكَ. Kaže, mi smo mu dovu uslišili. I ovo je doba koja se uslišava sa sve ovim prethodnim uslovima da bude i srca iskrena i tako dalje. Šta još? وَنَجَيْنَا وَمِنَ الْلَغَمِ. I sve mu brige i probleme ukloni. A ima još jedan dodatak, nije to samo za njega. وَكَدَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ. I tako ćemo vjernicima činiti. I tako ćemo vjernike spašavati. Nije samo za Yunusa, već za sve vjernike. Zbog toga, brate, naučiš ovu dovu. Ne samo da je nabubaš na pamet, nego znaš ovo sve, ovaj događaj, kako se odvijao. I znaš sve činjenice o ovome. I onda kad je uputiš, osjećaj je drugačiji. E, ovo je razlika između znanja i kad čovjek nema informacija. Recimo, samo da uzmemo početnu dovu Subhanike da analiziramo. I njene veličine, pa El Fatihu. Koje su samo tu činjenice? Šta se sve iza toga krije? Da govorimo do sudnjega dana, samo bi ostalo da se divimo tome. I zbog toga potražimo svjetlo. Potražimo svjetlo i rješenje za svoje probleme u onome što nas je Allah darovao. Allah nas najbolje poznaje. Nije nas On tek tako zadužio ovim stvarima i ponudio nam ovo kao rješenje. Jer nas On uzvišeni najbolje poznaje. Dakle, ovdje smo već spomenuli jedan dio rješavanja problema među subjektima kada su u pitanju ljudi. Vidite kako su ashabi reagirali. Odmah, imam problem. Čekat ću ja trenutak da uradim. Ne, možda se riješi. Pravovremeno. Odmah rješavaj problem. Još jedan primjer iz njihovog života. Primjer Ebu Dera i Bilala radijallahu ta'ala. Naime, Ebu Der je jedne prilike, i to su ashabi, to im se dešavalo, su ljudi. Rekao Bilalu, crni robe. I to kaže, sine crne robinje. Kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je obaviješten i čuo ove riječi, šta kaže Ebu Deru? Inneke mru'un fihi džahilije.
Fiki džahilije. Kaže, ti si čovjek u kome ima primitivizma. Džahilizma. Džahilijeta. Šta je to primitivizam? Kakav je to njihov primitivizam bio? Da je da se ljudi dijele po klasama, da se ljudi dijele po spolovima, da se ljudi dijele po porijeklu, on je to i to prezime, ma ne valja ništa, estagfirullah. To je primitivizam. Stereotip kod nas prevedeno u nauci, sociološko stereotip. Dakle, imaš unaprijed definisane uslove kako treba da izgleda osoba koja vrijedi kod tebe. Sve što ne izgleda tako, tebi to ne vrijedi. Nema bradu, ne valja. Ima bradu, valja. Obrnuto. Ima bradu, dobar. Nema bradu, loš. To su stereotipe, estagfirullah. Dakle, to su stvari koje su dokazuju da čovjek nema zna, dakle, da je primitivan. I da ima primitivna razmišljanja. E, kaže, poslanik sasvim njemu to. Kako reagira sad Ebu Zer? Ode kod Bilala, spusti glavu na zemlju i kaže, gazi. Dok se ne zadovoljiš. I kaže, slobodno koliko god hoćeš. Bilal to uradio, ne? Ali ovo se desilo da bi muslimani naučili. Problem može nastati, ali ne smije se zadržati. Mora se rješavati. I posebno, najveći su problemi među ljudima i najteže rješavati porodični, bliski problemi. Kad čovjek je blizak sa nekim, najbolje ga poznaje. I među, dakle, supružnicima kad se javi problem, mnogo se teže rješava. Zašto? Zato što oni jedne druge dobro poznaju. I sad, šejtan koristi da najsitniji nedostatak toliko uveliča. Pa ako žena ne zna nešto uraditi, kako čovjek zamisli, to je njemu preuveliča, šetan gleda to preuveliča, to nije toliko bitno, apsolutno, ali ovome je to bitno. A još žena, ako ima kod sebe nekakve principe, jel ono, kao svaka ličnost ima principe, neće da popusti, onda je šetan uveliča te principe i onda nastaje razdor, konstantan razdor. I šta se dešava? Gdje je najjači instrument šetanu da djeluje pogubno među nama? Ružan govor, draga braćo. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنَا Allah obavezuje, daje muslimane, govorite, kaže ljudima lijepe riječi. وَكُلِّ عِبَادِ يَكُولُوا لَتِ هِيَ أَحْسَنُ Kaže, reci mojim robima da govore samo najljepše. إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ Zaista, kaže, šeitan hoće, kaže, da napravi razdor među njima. إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًا مُبِينًا Zaista, kaže, šeitan, čovjek oduvijek bio i ostao otvoren neprijatelj. Dakle, uzdrži se, saburaj, ono prvo što smo na... Sabur, ni slučajno ženi ružnu riječ, neće ono, ništa tu radili, zbog Allaha džalša, nemoj ni slučajno, ni žena čovjeku. Dakle, iz bogobojaznosti, iz ihtirama, naravno, poštovanja prema samoj osobi. Jer Allah džalšanu je svaku osobu odlikovao. I svi zaslužujemo poštovanje. E kako čovjek to da prevaziđe? Da prevaziđe jednostavnim receptom taj problem da se sukobljava među ljudima i da ne doživi, iako se sukobi, da ostane slobodan, da ostane čist, da ostane čovjek. To nas je naučio Abdullah ibn Mubarak. On je učenik imama Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi. Učenik imama Ebu Hanife. Učenik imama Malika. Isto vremena je učio kod dvojice. Jedan od ljudi koji je spojio ono što teško ljudi spajaju. Najbogatiji u svom društvu, najučeniji u svom društvu, najpoznatiji borac u svom društvu. Dakle, gazija. To je zaista teško bilo spojiti. I kad se ga upitali šta je najteže postići, kaže, znanje sam, kaže, ja brzo savladao, 6-7 godina, tako učio, savladao sam ja brzo znanje. Ušao, dakle, u osnove znanja, ne da je naučio sve, nije bio on sve znalac, nego treba čovjek da uđe u osnove znanja, onda zna kako znanje da kupi, koristi, razmišlja, tako da. Kaže, sve sam ja to brzo, kaže, nikako sebe, i trudim se i dan danas do svoje smrte ću se truditi da naučim odgoju. Ahlaku, ponašam. E šta govori ovo? Jedne prilike je prisustvo kod jednog čovjeka koji je pobožnjak bio. Svi čuli za tog pobožnjaka. I Abdullah ibn Mubarak bio kod njega i nije se nešto specijalno osvrnuo na njega. A ovo me to teško palo, nema čovjek znanja. Teško mu palo što se čovjek nije osvrnuo na njega. I otišao za njih, kaže, to ti mene, kaže, ne pogleda. Što ti se meni ne obrati? Kaže, ja sam taj, svi vidiš, dolaze ljudi kod mene. Kaže, znaš kako, dragi brate, ja imam jedan, kaže, recept koji me čini uspješnim i koji tebi oporučujem ako hoćeš da budeš uspješan. Nemoj sebe smatrati boljim od tih ljudi. Kaže, ako sretneš mlađeg čovjeka od tebe, dakle, mlađu osobu, smatra je boljom od sebe. Ako sretneš stariju, smatra i nju boljom od sebe. Kaže, kako? Mlađa osoba, kaže, smatra da ima manje godina života, manje grijeha nego ti.
Starija osoba, više godina života, više dobrih djela nego ti. I zato kaže, istisneš iz svoga srca oholost i samovoličavanje i kaže, nemaš problem s ljudima. Srce ti čisto, mirno od njega. Niti želim ono što je njegovo. E problem također nastaje uzrok problema ljudima kad želimo što drugi imaju. A Allah uzvišeni to u suri Nisa ljudima zabranio. Ula tetemennu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kaže nikako ne poželite ono što je Allah darovao jedne od vas na drugima. Lirijali nasibu mimma iktasabu. Kaže ljudima pripada, muškarcima trud koliko se trude. Uspjeha, dakle, onoliko kog se trude. Volim nisa i nasibu mimma iktasabu. A kaže i ženama pripada udio onoliko kog se trudile. Dakle, ravnopravno. Ali ako želiš dobro, sviđa ti se određena stvar. Vas'alu Allaha min fadli. Kaže Allah, od Allaha tražite. Allaha molite da vam da z njegove blagodati. Da vam on uzvišeni da. I ako vidiš, ne treba vam biti. Kod nas međunarod raširan, vidi neko uspješno dijete, nije mu drago. To je ljudi svi naš ponos. Njegovo dijete uspješno, njegov, alhamdulillah, super. Lijepo, ako ti želiš, Allaha moli ti da uspješno dijete. Neko njegov, neko, Allah ti zna kako će ti dati najbolje. On uzvišeni pozdrav, što moramo imati svi isto. E mi smo time obtrali, dakle, svoje grudi očistiš, ima li problema među ljudi? Nema, poslije, lako se to rješava. Ako i nastane, brzo se riješi, jer srca čista, brzo rješavaju probleme. I brzo, dakle, dolazi do samih rješenja svakog problema. Ono što je, kad sam spomenuo lijepu riječ, najvažnije jeste da se to koristi u porodici. وَلْكَلِمَتُ طَيِّبَتُ صَدَكَ Kaže poslanica sve, lijepa riječ je sadaka. Dakle, kad god izgovoriš lijepu riječ, tebi se upiše dobro djelo i plus, pored toga dobro djelo, sadaka. E sad, ko je u lijepu riječ čovjek da govori? Kući, kogu god kaže ženi, volim te ili obrnuto, žena, muškarcu, volim te, lijepa riječ. I obavezno da dodaju ime Allaha, jer ovaj, da ne bude, da ga ispituje dalje, ima neka ili ima, dakle, da bude dodatni pitanje među sobom. Dakle, ovo u ime Allaha osigura sigurnost da se ne propituje dalje. Ima neko, dakle, čim ima Allaha, završeno. Dakle, tu Allah šta mu smiri srca i nema, dakle, šeitan tu mjesta. Pobigne on kad se Allah spomeni. I sad šta mi radimo? Kad prije braka ljudi, ono, kad je tamo rađe, djevojko, oni stavljaju svaki dan šalje nekakve poruke, da se omladne, tako. Svaki dan šalje, volim te. Što kad brak, mjesec dana toga, im poslije toga ne pošalje 10 godina poruku, da je volim. Kad je postalo halal, nema. Kad je bilo sumnjivo da li je halal ili haram, toga je bilo puno. Šeitan to hoće. Koristi, dakle, priliku da širiš pozitivnu energiju. A to hoćeš činiti i možeš voljeti samo ako se, dakle, budemo ponašali po ovim uputama koje nam daje uzvišeni Allah i poslanik sallallahu alihi wasallam. Kada su u pitanju odnosi, dakle, apsolutno bili da su odnosi među roditeljima, tako dalje, sad nemamo vremena da razjašnjamo po jedan i jedan kako čovjek treba, to su sve, dakle, posebne teme. Ali generalno pravilo, da čovjek, ako hoće da se osjeća lijepo u životu svome, cijelome, mora voljeti u ime Allaha. Ko je ovo osjetio u srcu, nikada neće doživjeti da je nesretan, nikada neće doživjeti neugodnost života. To su ashabi radijallahu ta'ala anhum imali. Mučeni u Mekki toliko, ali zamislite iz stijena kako su oni trpjeli to, kako su i dalje voljeli. Kakve su se dezinformacije o njima širili društvo, o njihovom vođi, sihriba, zlažu, prije toga sve najbolje, kad je došao sa istinom, sve najgore o njemu. Šta ih je povezivalo? Ljubav u ime Allaha. U ime Allaha te volim jer ti Allahu si pokoran. Apsolutno me ne interesuje tvoja privatnost, osim ako mogu ti pomogli. Tako se ponašaju. Ako mogu ti pomognem u redu, imaš neki u redu, ali volim te ima Allaha takav kakav si. Ne trebaš za mene biti ni ljepši, ni ovak, Allah ti je dao to što ti je dao i hvala Allahu, on je odabrao. Ne ja ne odabira, nego on uzvišeni. E to mi ne možemo da pobjedimo kod sebi, onda su problemi. Također smo subjektivni, hoćemo da budu stvari kako bi mi htjeli. To je ono kod ljudi problem. Hoće kako ja, ne. Gledajte da li je to ispravno. Nije ispravno sve kako mi hoćemo. Jer Allah šta me to pobije. Kaže, vi volite nešto. Kaže, volite nešto. A to nije dobro za vas. Mrzite nešto, ne dobro za vas. Allah zna, vi ne znate. Dakle, čovjek, želiš nešto. Nije dobro za tebe, čovjek. Dakle, nije u pitanju emocija, nego trebaš staviti, dakle, na razumskoj vagi, je li to u redu za tebe ili nije. Ovo su kratke, dakle, upute, samo jedna motivacija ljudima, svima, prvo meni, pa onda vama,
Da ustrajemo na ovim vrijednostima koje imamo. Da mi koji obavljamo namaz, Allahu padamo na seždu. Bili da smo, dakle, bilo kojih godina koje dobi, to je počast. Ona doba koju upućuješ je počast. Svako dobro djelo koje činiš je počast. Zato nastoj da počast uveličaš. Iskrenošću, ispravnošću, da učiš, saznaješ i prenosiš, obavezno prenosiš. Nikoga ne prisiljavaš, nikome, dakle, jer tada ružiš i vjeru i sebe, dakle, sile, nećemo nikoga prisiljavati, kao što ja, dakle, neću vas više prisiljavati da me slušate ovoliko od mene za sad. Ako vi imate pitanje, želite još i bujno, molim Allaha dželešanuhu da vas nagradi svakim dobrom, da vam osvijetli lica na sudnjem danu, i meni i vama, da nam oprosti sve grijehe, uvede nas u džennet el firdevs, centralni dio dženneta. Ekulu kauli hada, vastagfirullaha li wa lakum, wa li jami'i mu'minin, vastagfiru, innehu wal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Walhamdulillahi rabbil alamin, subhanaka Allahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astagfiruka wa atubu ilayk.